Dobar dan, dragi učenici. Ovo je video lekcija iz predmeta informatika za treći razred gimnazije. Današnja tema je obrada zvuka. Cilj ovog predmeta je da učenik definira i opisuje zvuk. Nabraja formate zvučnih zapisa i njihovu primjenu. Također, razumije kako nastaje i kako se reproducira zvuk na računalu, te koristi stečena znanja i primjenjuje ih za samostalnu obradu zvučnog zapisa. Sluh je jedno od naših najvažnijih osjetila, te smo konstantno izloženi ogromnom broju različitih vrsta zvukova. No što je zapravo zvuk? Zvuk nastaje titranjem nekog sredstva, a valovi koji tada nastaju prenose se od tog izvora zvuka do našeg uha ili drugog uređaja za obradu zvuka. Izvor zvuka može biti, na primjer, pjevanje ptica. Svaki zvuk uzrokovan je vibriranjem, a da bi se te vibracije mogle čuti kao zvuk, mora postojati medij kroz koji vibracije mogu putovati od vibracijskog izvora do uha. Većina zvukova koje čujemo prenose se zrakom, ali zvuk također dobro prolazi kroz vodu ili metal. Ispitivanjem spomenutih vibracija možemo uočiti neka svojstva zvuka. Brzina zvuka je zapravo brzina zvučnih valova koji prolaze kroz medij. Zvuk se širi brže kroz tekućine nego kroz zrak, a još brže u krutim tijelima. Frekvencija zvuka označava broj ponavljanja valova ili vibracije u jednoj sekundi, odnosno predstavlja učestalost zvučnog vala. Mjerna jedinica je hertz. Normalno ljudsko uho može čuti zvukove u frekvenciji od 20 do 20.000 Hz. Energija u zvučnom valu mora putovati preko određenog područja u određeno vrijeme. Količina energije koja se pritom uoči je jačina zvuka. Jačina zvuka ovisi o amplitudi, a različite stupnjeve jačine opisujemo decibelima. Na slici su prikazane amplituda i valna duljina. Amplituda zvučnog vala određuje njegovu jačinu. Veća amplituda znači glasni zvuk. Valna duljina je najmanja udaljenost između dvije čestice koje titraju u fazi. Zvukovi se dijele u dvije osnovne skupine, šumove i tonove. Šum je zvuk koji nastaje pravilnim titranjem zvučnog izvora, pri čemu se frekvencija stalno mijenja, dok ton nastaje pravilnim titranjem zvučnog izvora u stalnu frekvenciju. Da bismo zvukove mogli obrađivati pomoću računala, moramo ih pretvoriti u oblik koji je računalu razumljiv, odnosno digitalni oblik, dakle podatke predstavljene nulama i jedinicama. Prvi korak je pretvaranje analognog zvučnog zapisa u električni pomoću mikrofona. Sljedeći korak je pretvaranje analognog električnog signala u digitalni pomoću zvučne kartice. Digitalni podaci se kodiranjem oblikuju u poseban format i zapisuju u zvučnu datoteku. Postoje razne vrste audio datoteka koje također dolaze u raznim veličinama. Svi audio formati spadaju u tri kategorije. Nekomprimirani zvučni zapisi sastoje se od stvarnih zvučnih valova koji su snimljeni i pretvoreni u digitalni format bez daljnje obrade. Tu spadaju sljedeći formati: Plus Code Modulation, Waveform Audio File Format, Audio Interchange File Format. Audio zapisi s kompresijom uz gubitak kvalitete. Kompresija uz gubitak kvalitete zapravo znači žrtvovati kvalitetu zvuka za manje veličine datoteke. U ovu kategoriju spadaju MP3, Advanced Audio Coding, OGG, Windows Media Audio. Audio zapisi s kompresijom bez gubitaka kvalitete. Kompresija bez gubitaka kvalitete je metoda koja smanjuje veličinu zvučne datoteke bez gubitaka podataka
između izvorne i komprimirane audio datoteke. Tu spadaju Free Lossless Audio Codec, Apple Lossless Audio Codec, Windows Media Audio bez gubitaka. Ako snimate i uređujete zvuk, upotrijebite nekomprimirani format, a kada završite, možete ga pretvoriti u komprimirani. Ako slušate glazbu, upotrijebite komprimiranje zvuka bez gubitaka kvalitete. Ako trebate uštedjeti prostor na disku, upotrijebite audio zapis s kompresijom uz gubitak kvalitete. Zvučne datoteke koje se nalaze na računalu mogu se obraditi kako bi se uklonili njihovi nedostaci i kako bi snimka što bolje zvučala. Najčešće korištene operacije su rezanje, briš odabrani dio signala i kopira ga u međuspremnik. Kopiranje, kopira odabrani dio signala u međuspremnik. Brisanje, briš odabrani dio signala i ne kopira ga u međuspremnik. Te umetanje, umeđe sadržaj međuspremnika na trenutnu poziciju pokazivača. Programi za obradu zvukova sadrže mnoštvo efekata. Kod većine efekata postoji opcija pregled u stvarnom vremenu, što znači da prije same primjene efekta možemo poslušati utjecaj tog efekta na naš signal. Filtriranje je osnovni i vjerojatno najkorisniji efekt. Filter pojačava ili stišava audio signale ovisno o njihovoj frekvenciji, to jest određujemo koliko želimo pojačati ili stišati visoke, odnosno niske tonove. Drugi efekt koji je jako bitan je kompresor, koji ujednačava glasnoću audio signala. Danas postoji velik broj programa za obradu zvukova, a jedan od njih je Audacity. S njim možemo snimati pričanje ili pjevanje, ukloniti šumove koji se rijetko mogu izbjeći kod snimanja, posebno kod mikrofona loše kvalitete, promijeniti i obraditi zvuk pomoću efekata, izbacivati pjevanje iz pjesme, ubacivati tišinu što je potrebno kada želimo naglasiti pauzu ili prekriti disanje u snimci. Možemo skratiti ili produljiti trajanje snimke, a nakon obrade datoteku možemo spremiti u željenom formatu. Ocean Audio je jednostavan za upotrebu, brz i funkcionalan uređivač zvuka. Podržava Virtual Studio Technology datoteke, što korisnicima omogućava pristup brojnim efektima. Ima mogućnost pregleda u stvarnom vremenu. Dostupan je za sve glavne operacijske sustave. Pruža mogućnosti višestrukog odabira. Dakle, istovremeno možete odabrati različite dijelove datoteke i slušati, uređivati te primjenjivati efekt na njih. Također, učinkovito uređuje velike datoteke. VAPAD je profesionalni uređivač zvuka za Windows i Mac. Omogućuje snimanje i uređivanje glazbe, glasa i drugih audio zapisa. Prilikom uređivanja možete rezati, lijepiti, kopirati dijelove zapisa, a zatim dodavati efekte. Besplatni uređivač zvuka dostupan je za preuzimanje na sljedećoj poveznici. Sada ćemo vidjeti kako možemo primijeniti osnovne operacije za uređivanje zvuka pomoću ove aplikacije. Program pokrećemo na način da u okvir za pretraživanje na programskoj traci unesemo VAPAD te odaberemo. U gornjem dijelu nalazu se sve radnje dostupne u ovom programu. U dijelu Home nalaze se osnovne operacije kao što su stvaranje, otvaranje datoteke, rezanje, kopiranje, lijepljenje, učitavanje i spremanje na CD, umetanje tišine te podešavanje glasnoće. U dijelu Edit možemo izbrisati datoteku ili njene dijelove, razdvojiti ili duplicirati datoteku. Također, spojiti dvije datoteke ili pak reproducirati datoteku unazad. U dijelu Efekti možete primjenjivati razne efekte na vašu datoteku. Promijeniti glas, dodavati tonove, umetati šumove ili šapat. Također, mijenjati brzinu reproduciranja,
smanjivati vokale, podešavati glasnoću ili frekvenciju. Prvo ćemo snimiti datoteku s određenim pauzama i pogreškama, te ćemo koristiti osnovne operacije rezanja, kopiranja i lijepljenja kako bismo izmijenili datoteku. Brzina zvuka je zapravo brzina zvučnih valova koji prolaze kroz medij. Frekvencija slike označava broj ponavljanja valova ili vibracije u jednoj sekundi. Jačina zvuka ovisi o amplitudi. Svojstva zvuka su: prvo je potrebno sa kraja snimke dio koji glasi: svojstva zvuka su izrezati i zalijepiti na početak. Dakle, označimo dio i izrežemo, te pokazivačem dođemo na početak i zalijepimo. Sada je potrebno dio frekvencija slike ispraviti u frekvencija zvuka. Označit ćemo dio slike te izbrisati. I tu ćemo umetnuti novo snimanje zvuka. Za kraj ćemo ukloniti pauze iz snimke tako što ćemo označiti dijelove zvučnog zapisa koji su prikazani kao ravna linija, te ih izbrisati. Odabirom File, Save File As, možete datoteku spremiti u željenom formatu. Na kraju imamo jedan zadatak. Vaš cilj je da na sljedećoj poveznici preuzmete program Audacity, snimite sljedeći tekst. Valovi nastali pri titraju prenose se do uređaja za obradu. Zvuk nastaje titranjem nekog sredstva. Označite dio: zvuk nastaje titranjem nekog sredstva. Izrežite te zalijepite na početak zvučnog zapisa. Odvojite isječke tako da ispred svakog bude 5 sekundi pauze. Označite cijeli zvučni zapis, smanjite pozadinsku buku te dodajte efekt tijeke. Izvezite zvučnu datoteku u MP3 formatu. To bi bilo sve. Hvala na pažnji i doviđenja.